Nekada mi se desi da ne čujem alarm za sabah namaz, pa mi prođe njegovo vrijeme, sunce je već izašlo. U tom slučaju naklanjam i tako dalje. Pitanje je da li moram učiti ezan prije ikameta ili je dovoljno samo ikamet, obzirom da se obližnje džamije ezan već učio prije izlaska sunca. Znači, pitanje je, čovjek prespava sabah namaz, živi u mjestu gdje ima džamija i gdje se uči ezan. Da li je njemu, kada on naklanjava sabah, obaveza učiti ezan? Nije obaveza, ali je pohvalno. Jer u tom mjestu onaj farz kifaje, kolegijalna obaveza učenja ezana, već je ispunjena. Ali on kao pojedinac, ako prouči ezan, inša Allah, imaće za to sevap. Ako ne prouči ezan, samo klanja sunnete pa farze sa ikametom, njegov namaz, inša Allah, ispravan. Tako da učenje ezana prilikom klanjanja namaza u mjestu u kojem je već proučen ezan nije obaveza, ali je lijep postupak.